Vidjeli ste statistiku koja potvrđuje definitivnu premoć Splićana u ovoj utakmici. 15 udaraca, 8 u okvir, završila su 2, dakle, iza leđa vratara Lokomotive. Lokosi 5 pokušaja, 1 pogodak i taj jedan je, dakle, zlata vrijedan za njih. Nakon 2 godine Hajduk je dobio Lokomotivu, nakon 470 minuta zabili su prvi pogodak Lokomotivi i da njihova radost bude veća, dobili su 2-1. Prema tome, sve je otvoreno. 22. je uzvrat u 20 sati i 15 minuta. Budite s nama, cijenjeni gledatelji, i to je utakmica koju ćete vidjeti na Hrvatskoj televiziji za jedan od 2 trofeja hrvatskog nogometa ove sezone. Hvala na pozornosti, za večeras srčan pozdrav s Poljuda.